prodajem Lenovo L420 ThinkPad. Kao što vidimo, sad ću ga uključiti. GB RAM-a, evo sad ćemo vidjeti o kojem sustavu se radi. Znači Windows 7 Professional, Intel Core i5-2520, 4 GB RAM-a, 64-bitni operacijski sustav. Da vidimo dalje. 320 GB hard disk, Wi-Fi, znači bežična mreža. Sad ćemo testirati brzinu bežične mreže. Sad ćemo sustav. Znači, Wi-Fi kartica prima bez problema. I to je to. Znači, zvuk. Jedino možemo i zvuk testirati na YouTube. Kako je izgleda? Ko želi, neka se javi na oglas. Hvala.